Na današnji dan 1992. godine zvanično je formirana Armija Republike Bosne i Hercegovine. 15. april je svakako jedan od najznačajnijih datuma u modernoj historiji Bosne i Hercegovine, jer su tog dana zvanično formirane snage koje su uprkos mnogobrojnijem i daleko bolje naoružanom agresoru uspjele odbraniti zemlju i njen teritorijalni suverenitet i integritet. Uz poštivanje svih naredbi i kriznih štabova u Srebreniku je danas svečanim polaganjem cvijeća na šehidsko spomen obilježje obilježen dan Armije Bosne i Hercegovine. Evo mi danas nakon 28 godina na evo simboličan, ali uistinu dostojanstven način obilježavamo jedan od najvećih praznika kojim se baštine najveće tekovine proteklog odbrambenog rata, to je dan formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Naime, prije 28 godina odlukom predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine sve oružane formacije koje su stale u odbranu naše jedine države Bosne i Hercegovine su objedinjene pod jednim imenom i pod jednim zadatkom, a to je odbrana države Bosne i Hercegovine, i sve su dobile jednu organizacijsku strukturu i jedno ime, a to je Armija Republike Bosne i Hercegovine. Nema riječi da se može iskazati zahvalnost, da se može ukazati na veličinu žrtve koju su podnijeli najveći sinovi države Bosne i Hercegovine, pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine, obzirom da u najtežim i najsudbonosnim momentima za ovu državu, sve njene narode i njene građane nisu dvojili, nisu kalkulisali, nego su sebe, sve svoje resurse, svoje živote stavile na raspolaganje ovoj državi i njenim narodima i njenim građanima. I evo ovom prilikom se zahvaljujem svim onim koji i dalje nastoje da baštine ove svijetle tekovine. Koristim priliku da svim pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine čestitam Dan Armije Republike Bosne i Hercegovine. Također da ujedno i pripadnicima drugog rendžerskog puka oružanih snaga Bosne i Hercegovine čestitam 15-godišnjicu od formiranja pomenutog rendžerskog puka, imajući u vidu da evo na najsvjetliji način i oni kao dio formacijskih struktura oružanih snaga baštine najsvjetlije tekovine Armije Republike Bosne i Hercegovine. Armija Republike Bosne i Hercegovine je priča o herojskom otporu najvećih sinova naše zemlje, a herojsku priču o Armiji Republike Bosne i Hercegovine treba pričati svaki dan, ne samo 15. aprila. Činjenica da na ovaj način, simboličnim obilježavanjem bitnih datuma, da je to na neki način bitno i da to treba baštiniti. Međutim, to nije niti izbliza dovoljno da bi se barem na minimalan način vlasti ove države, institucije ove države mogle remaširati najvećim sinovima Bosne i Hercegovine. Mi nastojimo, imajući u vidu naše okolnosti, naše nadležnosti, naša sredstva, da koliko god je to moguće olakšamo život pomenutoj populaciji, da im omogućimo dostojanstvo življenja u ovom vremenu. Mi smo evo i u budžetu ove godine planirali znatna finansijska sredstva. Bez obzira na poteškoće u kojima se nalazimo, nije došlo do umanjenja finansijskih pozicija, čak šta više, došlo je do povećanja finansijskih sredstava za boračka udruženja, a naročito za udruženja demobilisanih boraca. Stoga i kroz druge vidove rada i djelovanja nastavimo biti u najmanju ruku pružena ruka i boračkim udruženjima, ne boračkim udruženjima samo kao formalnim institucijama, nego pripadnicima tih boračkih udruženja, njihovim članovima, kako bi oni na najefikasniji način osjetili pomoć naše društvene zajednice, a i udruženja koje rade i djeluju na području naše gradske zajednice. Da priča o herojskom otporu ne bi ostala zaboravljena, pobrinuli su se i borci iz Obdora 92-95 koji su u ovo doba pandemije koronavirusa odlučili pomoći svojim suborcima prehrambenim paketima i lijekovima. Pored dodjele pomoći, članovi Obdora 92-95 su se u prethodnom periodu aktivno zalagali za ostvarivanje prava i boljih uvjeta života boraca. Prije svega htio bih da čestitam svim pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine današnji dan, 15. april, dan Armije Republike Bosne i Hercegovine, a posebno svojim saborcima iz Obdora 92-95 i borcima iz kampa Heroja, koji su preko 2 godine borili se i izborili za prava svih boraca.
Vi se danas nalazite, znači, u našem udruženju. Mi smo formirani 2015. godine s ciljem pomaganja boraca koji su bili dovedeni u tešku situaciju. Krenuli smo sa 100 članova, današnjim datumom brojimo preko 1200 članova. Znači, svi borci naše opštine prepoznali su naš rad i naše aktivnosti. Učestvovali smo na svim protestima širom Bosne i Hercegovine za prava naših saboraca. Preko 2,5 godine bili smo u Sarajevu, u kampu Heroja, gdje smo se borili i izborili za prava u veoma teškim uslovima, gdje smo čak imali težih trenutaka nego za vrijeme rata, hladnoće, zime, bolest, ali smo uspjeli izboriti za borce starije od 57 godina, koji su već počeli od septembra prošle godine dobivati naknadu. Sada se borimo na našem kantonu za borce mlađe od 57 godina da dobivaju naknadu i zbog ovog virusa malo je odloženo, međutim veoma brzo će početi se dobijati ta naknada. Posle to kad završimo, onda se borimo za sve borce i koji rade za borački dodatak, jer svaki pripadnik koji je bio u armiji Republike Bosne i Hercegovine, nije bitno da li radi, ne radi, mi ćemo se boriti za njega da ima mjesečno primanje. Evo i ovo je teškoj situaciji. Posle 2,5 godine provedene u Sarajevu, gdje smo bili u veoma težoj situaciji nego sada kada je ova korona. Borimo se, odmah smo se stavili na raspolaganje kriznom štabu Tuzlanskog kantona, stavili smo se na raspolaganje opštinskom kriznom štabu Srebrenik, gdje su naši pripadnici pomogli Gorskoj službi pri večernjim dežuranjima sa pripadnicima MUP-a. Također, u najtežem vremenu, kad nije bilo brašna, nije bilo osnovnih namirnica, lijekova, mi smo odmah reagovali svojim pripadnicima, borcima koji nisu mogli kupiti, otišli na teren i do sad sa današnjim danom preko 60 naših ugroženih boraca smo obišli, a i danas će znači izvršiti se podjela onih naših pripadnika koji su u najtežoj situaciji. Ovi paketi su znači prehrambeni paketi i plus lijekovi za one borce kojima su potrebni lijekovi. Osim ovih paketa, znači danas ćemo podijeliti i brašno onim pripadnicima koji imaju više članova porodice i koji nisu u mogućnosti da zarade. Posebno oni naši saborci koji su radili privatno, a sada ne rade, znači obićemo im, a samim borcima sam obilazak znači mnogo, a posebno kad im donesemo znači ove pakete. Ovdje moram navesti i naše privrednike koji su uz nas od samog početka, znači koji su i dok smo bili u Sarajevu, evo i danas znači sa nama je ovdje jedan od privrednika koji učestvuje u ovoj današnjoj akciji, znači Fadl Smajić, a i prije toga su učestvovali svi ovi naši, da ne bi koga zaboravili, evo Aksemon, Terceg, isto gradonačelnik je, znači, pomogu nam prilikom obilaska. I znači, mi se borimo jer su ljudi prepoznali naš rad, a borci su ti koji su doprinijeli, znači, život svim građanima naše opštine i kantora i države. I mi sad poručujemo, nećemo dozvoliti dok smo mi živi, da ne jedan borac bude bez hrane, bez lijekova, bez osnovnih namirnica, a za svoja prava borat ćemo se dok smo živi. U Obdaru 92-95 navode kako su posebno zahvalni srebreničkim privrednicima bez kojih bi pomaganje suborcima bilo teško izvodljivo. Jedan od privrednika koji je uz borce od samog osnivanja udruženja je i Fadil Smajić. Prvo bih čestitao borcima Dan armije. Znači, ja sam inače uz borce već duže vremena, tako da im pomažem kad treba nekome da se pomogne, znači učestvujem u dodjeli paketa. Tako sam s njima već duže vremena, tako sam učestvovao u njihovim u Sarajevu dok su bili u kampu. Pomagao sam im, znači što se tiče hrane, pomagao sam im prijevozima, pomagao sam u svim ostalim. Heroja armije Republike Bosne i Hercegovine ne trebamo se sjećati samo 15. aprila. Potrebno je svakodnevno govoriti o njihovom junačkom otporu, kako priča o njima nikada ne bi bila zaboravljena. Svim pripadnicima jedinica oružanih snaga Bosne i Hercegovine proisteklih iz armije Republike Bosne i Hercegovine, porodicama šehida i poginulih boraca, ratnim vojnim invalidima, demobilisanim borcima i veteranima, ekipa Radija Studio D i televizije Tata Brada upućuje iskrene čestitke povodom 15. aprila, Dana armije Republike Bosne i Hercegovine.